u skladu sa pozivom na konstitutivnu sjednicu Skupštine opštine Pale. Nažalost, od 25 odbornika koji su izabrani, pojavilo se samo 3 odbornika. Moram da konstatujem da se nisu pojavili većina odbornika ispred SNSD-a kao najveće partije u Skupštini opštine Pale, kao ni odbornici Demosa partije ispred koje je izabran načelnik opštine Pale. Koji su razlozi, iskreno mi ne znam, ali evo, svi smo odvojili svoje vrijeme. Mislim da ovo nije dobar signal ni prema stanovnicima opštine Pale koji su te odbornike birali. Nadam se da ćemo u narednom periodu zauzeti ozbiljniji odnos prema svemu ovome i da ćemo krenuti da radimo na način koji stanovnici opštine Pale zaslužuju. Na današnjoj sjednici su trebali biti birani organi Skupštine, trebali su u stvari prvo biti razriješeni predsjednik i potpredsjednik Skupštine, sekretar Skupštine, vršioci dužnosti načelnika odjeljenja, načelnici odjeljenja, zamjenik načelnika i sve ono kako to poslovnik predviđa. Trebala je biti imenovana i komisija za izbor i imenovanja koja je preduslov za imenovanje narednog rukovodstva Skupštine opštine. Nismo danas imali kvorum za rad. Od 25 odbornika prisutni su tu bili gospodin Vladimir Lučić i gospodin Miloš Vukašinović, ja koji smo ostvarili mandate. Kako to poslovnik nalaže, u naredna 3 dana mi ćemo sazvati novu konstitutivnu sjednicu i nadam se održati.